Zašto su se radnici Marka Radovića danas okupili ovdje ispred sindikata? Zato što je sindikat prepolovio otpremninu. Vi znate da je sindikat trebao preko fonda rada da dostavi spiskove, da se isplati po 1926 eura, a mi smo samo dobili 918 eura. Ovaj dio od 1000 eura su napisali dopis fondu rada da su svi radnici Marka Radovića dobili otpremninu. Znači, sindikat da mi koji treba da zastupa radnike, on zloupotrebljava, znači uzeo je neko te pare čim je dostavio dopis skupštini opštine Podgorica, onda je fondu rada da smo dobili tu otpremninu, znači neko je zakinuo ta sredstva Marka Radovića. I iz tog cilja smo danas ovdje pred sindikatu. Ukoliko ne dobijemo neke odgovore iz sindikata, naredni zbor radnika će se radikalizovati, to jest upadanje u prostorije sindikata sve do konačne rješenja između štrajkačkog odbora i sindikata. Ste okupili ispred sindikata sa jednim ciljem. Jer svi znate vi da ste dobili samo pola otpremnine. Manje od pola, ali tako ćemo da se rukovodimo polovinu otpremnine. Tu drugu polovinu je zakinuo sindikat. Nažalost, da kažem, neću drugčije da se izrazim, znači zakinuo nam je polovinu. Što bi trebalo taj sindikat da je baza na stranu radnika ovoga puta protiv radnika Marka Radovića, on je bio kontra. Znači, on je prijavio sindikat, na čelu tada sindikata je bio Vujanović. Prijavio je fondu rada da su svi radnici Marka Radovića i prva i druga i treća grupa, kako smo se mi organizovali, da je kompletno dobili, da smo dobili ovi otpremnine. Vi svi znate ovdje da smo mi štrajkovali ispred sindikata za tu otpremninu. Tada smo se složili, svi zajedno ovdje, da dobijemo tih 918 eura, s obzirom da ima još radnika u Crnoj Gori, da nismo mi sami. Memorandum je bilo, sindikat je tada bio dobio 16,5 miliona eura. Od tih 16,5 miliona eura, jedna grupa od nas, pominjem ovu prvu grupu, dobila 250.000 eura. Tih još je sledovalo 250.000 eura, neko je zloupotrijebio i prikazao da je Marko Radović po grupama, kaže sve po 250.000, da su radnici Marka Radovića dobili. Mi smo se 1000 puta obratili ovome i sve mi ispričali. Uz pomoć sindikata i prljave radnje sindikata i pojedinaca iz sindikata, nažalost, te 250.000 su ljudi, i za to posjedujemo dokumentaciju, kompletnu zloupotrebom položaja i zloupotreba radnje i sujma da je sve dogovoreno sa preduzećem Čelebićem, da su napravili malverzaciju sa 250.000.